županija je pripremio program dodjele bespovratnih sredstava ugovornim javnim zdravstvenim ustanovama primarnog nivoa za 2022. godinu u cilju vakcinacije stanovništva protiv bolesti koronavirus. Ova sredstva su predviđena u iznosu od 1 milion konvertibilnih maraka koji je raspoređen za proces vakcinacije stanovništva protiv bolesti koronavirus, a za rad i angažman zaposlenika u procesu vakcinacije, kao i one materijalne troškove koji se javljaju u samom tom procesu. Kriterijum za raspodjelu ovih sredstava jesu bile ugovoreni program za higijensko-epidemiološku službu u onom procentu koliko određeni domovi zdravlja vuku tih sredstava. Obaveza zdravstvenih ustanova koje provode proces vakcinacije jeste da do 31. januara 2022. godine opravdaju ova sredstva na način da pokažu koji je broj stanovnika vakcinisan, koje su radnike zdravstvene struke angažovali za rad u procesu vakcinacije, kao i da prikažu materijalne troškove koji se javljaju u samom procesu vakcinacije. Ovo je situacija posve drugačija nego ona iz prethodne godine kada smo intervenisali sa zaštitnim maskama, dezinfekcionim sredstvima i tako dalje. Sada na području federacije došao jedan veliki kontingent vakcina protiv ove bolesti. Proces vakcinacije, evo, kao što smo prije čuli, ima određenih problema u implementaciji toga. Nadamo se da će ova sredstva pomoći ustanovama koje provode proces vakcinacije stanovništva u smislu da omasove vakcinaciju.